Kremlj i Bela kuća nisu razmatrali potencijalni susret predsjednika dve zemlje Vladimira Putina i Josefa Bajdena, rekao je portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov. Za sada tako nešto nije planirano. Pre nego što počnemo da govorimo o perspektivama susreta, za to moraju da postoje određene pretpostavke, rekao je Peskov novinarima, napominjući da je situacija na međunarodnom nivou teška zbog pandemije virusa korona. Bajdenova inauguracija održana je juče u Vašingtonu, a odmah zatim iz Bele kuće su saopštili da će novi predsjednik prvo imati telefonske razgovore sa partnerima i saveznicima. Kako je rekla portparolka Jen Psaki, telefonski razgovor lidera Amerike i Rusije za sada nije predviđen.